Osnovno đubrenje višegodišnjih zasada je agrotehnička mera kojom se dodaju hraniva potrebna za normalno odvijanje rasta i razvoja kako novo podignutih, tako i starijih zasada voća i vinove loze. Vreme osnovnog đubrenja je od početka septembra do sredine novembra, odnosno prilikom duboke jesenje obrade zemljišta. Tada bi trebalo koristiti organska đubriva, odnosno zgoreli stajnjak. Ako se ne obavi u jesen, sada bi trebalo obaviti u rano proleće kada vreme dozvoli, a svakako pre početka vegetacije. Primenjuju se kompleksna mineralna đubriva s manje azota, a više fosfora i kalijuma. I to treba obaviti što pre, znači u narednih 20 dana, ali je bitno da se nakon rasturanja to đubrivo unese u zemljište plitkom obradom, znači da se inkorporira, tako da je na taj način došlo u kontakt sa vlažnom zemljom i kreće rastapanje i na neki način priprema tog đubriva za korišćenje kada dovoljno toplote i vlage i aktivnosti korenovog sistema dostignu taj nivo da mogu da usvajaju hranjive materije. Krajem zime i početkom proleća primenjuju se azotna đubriva oko 300 kg po hektaru i ta količina rastura se u 2 do 3 navrata. Hemijska analiza zemljišta daje najpotpunije podatke o tome koje vrste i količine đubriva su neophodne. Na to stručnjaci stalno podsjećaju poljoprivrednike bez obzira kojom se vrstom biljne proizvodnje bave. Meteorolozi sutra i poslednjih dana februara najavljuju kišu pa i povremeni sneg, što će doprineti rastapanju đubriva ishrani biljaka kao priprema za intenzivnu vegetaciju.